Znate da je školska godina definirana brojem radnih školskih dana i u okviru toga se praznici mogu pomicati i obično donosimo jedan godišnji prijedlog koji ide onda na javno savjetovanje i nakon toga se on usvaja. Zaista na ovoj zadnjoj sjednici sa županima, na inicijativu župana Slobana koji je došao da ima usklađeno mišljenje de facto potpisane zahtjeve prema njemu, prema županiji, od škola i od roditelja. S tim su se suglasili i ostali župani u prvom redu svih županija priobalnih, ali naravno nakon toga i svi ostali župani koji su podržali tu inicijativu da škola ne počne prvi ponedjeljak u 9. mjesecu, nego da počne onaj drugi, dakle da se praznice produže za tih tjedan dana. I rješenje takvog jednog zahtjeva je naravno u redu, ako to svi traže, da se to nadoknadi ukidanjem onih praznika koji su u veljači onih 7 dana. Dakle, 7 dana za 7 dana, škola počinje tjedan dana kasnije, završava u isto vrijeme kako je planirano, odradi se kompletan nastavni plan i programi i u principu je sve ostalo, ajmo reći, isto. Ja ću vas podsjetiti da jednom davno svoje vremenu, kad sam ja bio prethodni ministar, onda je isto tako je bilo pitanje početka škole, problematiziranje, turistička sezona i tako dalje, otprilike slični argumenti su bili. Tada smo bili donijeli odluku u redu, prepuštamo županijama da na razini županija donesu odluku, ako žele tih jedan dana produžiti ili ne. Ja mislim da je tada bilo to samo u jednoj županiji, čak nisam ni siguran da je bilo. Međutim, ostale županije su bile ostale po kalendaru kako je bio predviđen. Pa ja ne bih krivio fakultete. Mislim da fakulteti provode nastavu, provode studije, kao što su ih provodili ranije i kasnije, dakle u jednom trenutku pokriviti fakultete za nekakve loši rezultati državne mature, mislim da je krivo. Međutim, da ćemo napraviti to da Agenciji za odgoj i obrazovanje ukažemo na potrebu eventualno da organiziraju više stručnih skupova na učitelja i nastavnika, to ćemo svakako učiniti. Ja mislim da se ovdje lagano kristalizira jedan problem na kojeg sam ja čak ukazivao svojevremeno bitno ranije, ali ne vezano s državnu maturu, nego smo spominjali nešto što se zove pitanje lektire u školama, načina na koji se ona provodi i činjenice da se ukupni obrazovni sustav, možda pedagoški, i možda ravnatelj Filipović mislio na taj segment kad je govorio prema učiteljskim fakultetima, mislim da se treba pozabaviti problemom uopće ovih ekrana i digitalnih tehnologija koje stoje na raspolaganje svima nama, pa tako i učenicima i činjenicama da naši učenici i djeca od onih sasvim malih pa nadalje strahovito puno vremena provode za ekranom.